Brojni hrvatski ratnici koji su branili Republiku Hrvatsku podrijetlom su iz Širokog Brijega. Širokobriješki branitelji dali su golemi doprinos obrani hrvatskih prostora u Bosni i Hercegovini. Na najučinkovitiji način pokazali su kako nije važno protiv kolike se sile boriš, već koje svetinje braniš. Dame i gospodo, prisjetimo se još jednom njihovih imena. Zlatko Galić, Mario Zovko, Josip Kvesić, Zdenko Bogdan, Tomislav Lončar, Drago Đolo, Božo Soldo, Zdravko Kožul, Zoran Kožul, Vice Kožul, Čedo Brkić, Stanislav Kraljević, Ivan Galić, Draženko Slišković, Zlatko Spajić, Marko Čuljak, Ilija Primorac, Božo Bubalo, Marko Lovrić, Miljenko Bevanda, Franjo Martinović, Miljenko Kvesić, Damir Bazina, Stipe Ljubić, Dragan Andrić, Boris Barbarić, Mario Hrkač, Dragan Zelenika, Branko Bazina, Jozo Tomić, Dragan Zovko, Zdravko Sopta, Božo Anić, Ivan Čović, Miljenko Gagro, Dražen Pavković, Milijan Zeljko, Ivan Lasić, Zdenko Kolobarić, Antonio Lasić, Marko Ljubić, Martin Zelenika, Ivan Lasić, Josip Ćurić, Damir Anić, Vincel Lasić, Zvonimir Zovko, Ivan Šakota, Mile Galić, Tomislav Lasić, Pero Kosir, Binko Ivanković, Dragan Lasić, Mario Lasić, Tončo Lončar, Stanko Branimir Kraljević, Ivan Marušić, Nevenko Sesar, Dinko Knezović, Miro Vukoja, Dražen Čavar, Stanko Soldo, Božo Kožul, Veselko Čović, Zdravko Skoko, Zoran Zovko, Dražen Lončar, Jadranko Ljubić, Petar Kvesić, Pero Lončar, Stjepan Lončar, Slaven Lončar, Marinko Crnjac, Ante Čović, Miroslav Bilnovac, Ivo Svrze, Dragan Primorac, Jure Vukoja, Željko Barbarić, Anđelko Ljubić, Ivan Gugić,
i Borislav Alpeza. Neka im je laka hrvatska bruda, počivali u miru Božijem.